Poljoprivredna mehanizacija u našoj zemlji je zastarela, u proseku ima oko 20 godina. Obnova mehanizacije je skupa i spora, ali za poljoprivredna domaćinstva predstavlja izuzetno investiciono ulaganje, naročito u poremećenim klimatskim uslovima, kada je potrebno što pre obaviti aktuelne poljoprivredne radove. Poljoprivredni proizvođači sve više prepoznaju značaj moćne mehanizacije i polako se mašinski park i obnavlja. Za to su neophodne povoljne kreditne linije, ali i pomoć ministarstva. Ma koliko skupa mehanizacija i skupi krediti i lizinzi, imamo deo pomoći od države kroz kredite, a kupovina mehanizacije, konkretno u mom primjeru, uzeli smo novi kombaj sa dva kooperanta u mašinskom prstenu i pokazalo se već na samom početku u prvoj godini da daje određene rezultate u kvalitetu obrade i u brzini rada. Pa nedostaje još ovih povoljnih kredita, što je država počela da plasira preko poljoprivrede, i ova subvencija koja je do sada bila, po meni bi trebalo da se nastavi u istom obimu, čak i u novčanu uvećanju zbog određene inflacije koja postoji u našoj državi. Novac iz evropskih fondova koji bi uskoro trebao biti dostupan našim poljoprivrednicima doprineće obnovi mehanizacije. Almex je jedna od vodećih domaćih kompanija kada je reč o distribuciji savremene i moćne mehanizacije svetski poznatih mašina, koje sve više osvajaju i domaće tržište. Klas, Holmer, Gaspardo, Vogelno su samo neke od vodećih inostranih kompanija čije su mašine prisutne na njivama srednjeg Banata. Distributeri mehanizacije sa ciljem da budu što konkurentniji nude i različite pogodnosti prilikom kupovine. Kao što je poznato, na srpskom tržištu Klas je dominantan u sferi kombajna, znači mi pokrivamo, možemo reći, u 2014. smo pokrili oko 70% tržišta kombajna. Što se tiče tržišta traktora, tu smo isto u samom vrhu, sa ostalim poznatim brendovima. Znači naše market share, to jeste učešćenje tržišta oko 20%. Mi smo vrlo fleksibilni što se tiče praćenja naših kupaca u sferi finansiranja. Imamo saradnju sa 6 finansijskih institucija, to je 4 leasing kuće i 2 banke. Također postoji mogućnost zamene za poljoprivredne proizvode. Također mogućnost odloženog plaćanja. Tako da kad se to sve stavi, da kažemo, na jedno mesto, kupci mogu da izaberu ono što njima najviše odgovara. Također u saradnji sa našim dobavljačima imamo specijalan vid finansiranja bez kamate ili sa beneficiranom kamatom, tako da to svakako kupcima odgovara. Bespovratnim sredstvima i povoljnim kreditima, Ministarstvo poljoprivrede, ali i garancijski fondovi, omogućili su kupovinu mehanizacije za veliki broj domaćinstava.